futbaleri Radničkog gostuju ekipi Časaka Pivara u Čelarevu u subotu od 14 sati i 30 minuta. Trener Belih Marijan Živković kaže za televiziju Pirot da je ovo jedno od najtežih gostovanja u ligi i da neće biti lako da savladaju protivnika. Omladinci Radničkog u 14. kolu Omladinske lige Srbije dočekuju ekipu Ofaka Beograda u subotu od 13 sati. Omladince sa klupe prvi put predvodi Bratislav Mitrović, dosadašnji pomoćni trener prvog tima. U utak utakmici četvrtog kola druge muške košarkaške lige Košarkaški klub Pirot gostuje u Sremskoj Mitrovici večeras od 21 sat. U trećem kolu druge ženske lige Srbije Jug grupa B košarkašice gimnazijalca sastaće se i sa drugom kragujevačkom ekipom. Senjorke ovog vikenda gostuju ekipi Radnički 2016. Utakmica će biti odigrana u Kragujevcu u subotu od 18 sati. Ženski rukometni klub Pirot u šestom kolu prve regionalne lige Istok gostuje u Žitorađi. Utakmica se igra u nedelju 30. oktobra u 19. sati. Omladinski rukometni klub Pirot utakmicu treće kola druge lige Morava igra u nedelju u Hali Kej od 19 sati sa ekipom rukometnog kluba Morava 84 iz vladičinog Hana. Posle dva poraza odbojkaši Pirota priliku za popravni imaće sutra u Nišu u terminu od 12 sati i 30 minuta sastaju se sa drugom ekipom od Bojkaškog kluba Niš. U trećem kolu druge lige Istok ženski odbojkaški klub Pirot dočekuje u subotu ekipu Zaječara. Susred se igra u Hali Kej od 18. Sati. Klub malog futbala Pirot prvenstvo druge lige Istog započeo je ubedljivom pobedom 6 prema 1 protiv Niškog ekonomista. Izabranici Srđena Potića u drugom kolu igraju u nedelju u Nišu s ekipom Put Inženjering u Hali Čajer u 20 sati.